Poslednje dvije godine Srbac je sve značajniji na stonoteniskoj mapi Republike Srpske. Za manje od dvije godine novoformirani omladinski stonoteniski klub Srbac postao je prvoligaš, a ambicije su daleko veće. Omladinski stonoteniski klub Srbac okuplja 90-ak polaznika svih uzrasta, odlučnih da mobilne telefone zamijene reketima i tako kvalitetnije provedu slobodno vrijeme. Oni najtalentovani već su klub doveli do elitnog takmičenja. Iz druge lige Republike Srpske, koje je najniži rang takmičenja, ekspresno došli u prvu ligu i viši rang takmičenja, gdje nam je u ovom trenutku i mjesto. Međutim, naši se afiniteti ne završavaju tu. Naši su želje da idemo u premijer ligu, mada smo mali grad, tradicija ovog sporta i naša razmišljanja idu prema premijer ligi, da se takmičimo u Bosni i Hercegovini, da nas otvori put u Evropu, da naš mali grad kroz ovaj sport doživi svoj neki rating i da nas svi prepoznaju u okruženju, u regionu i da znaju za Srbac. Dobri poznavaoci prilika u stonom tenisu kažu da nije daleko trenutak da Srbac prvi put u svojoj istoriji dobije premijer ligaša. Tu smo, druga liga u kojoj je vaš klub igrao se održavalo u Banja Luci nekoliko puta pa sam pratio, stvarno ekipa je na zavidnom nivou, čak sam vidio da su stvarno lagano osvojili tu drugu ligu, došli u prvu, ja im želim svu sreću nastavku, stvarno jedna lijepa ekipa, ovo je jedno lijepo mjesto, ovaj turnir je stvarno super organizovan, tako da ja se nadam da će opet doći, prošle godine sam bio, ove godine opet, nadam se da će sljedeće i tako dalje. Uprava kluba preduzela je niz aktivnosti da bi uspjeh iz druge ponovila i u prvoj ligi Republike Srpske. Iz Kotor Varoša u Srbac je stiglo prvo pojačanje. Zato što su oni jedan veoma fin klub, tako što je ovdje lijepo zbog toga. A prvak sam Republike Srpske i drugoplasirana sam kadetska, druga sam u Bosni i Hercegovini. Da. Osim jačanja kluba, uprava intenzivno promoviše ovaj sport. Već drugu godinu organizuje otvoreno prvenstvo Srbca koje okuplja najbolje stonotenisere iz okruženja. Pa zaista mi se dopada ovaj turnir u Srbcu. Ovdje učestvujem već drugu godinu za redom. Stvarno sjajni uslovi za igru, organizacija, sve na nivou i vidim da se ugledamo na turnire, organizaciju turnira u inostranstvu sve više iz godine u godinu. A prije svega Stonic Dins igram iz ljubavi na ovaj sport, u ovom sportu sam već 15 godina, ali naravno gore sam igrao i iz materijalnih razloga jer su bolje plaćeni stonotenisjeri u inostranim zemljama. Liga su isto po kvalitetu jače nego naše, zato sam i odlučio da gore nastupam i da još više napredujem na sebi i da budem što bolji igrač. Evo, prvu godinu sam ovdje u Srbcu i veoma sam zadovoljen i organizacijom i generalno dočekom ovdje. Generalno u Republici Srpsku su mi uvijek lepo dočekali i mislim da je ovo jedan divan turnir na koji ću se, nadam se, odazivati i narednih godina. Imate prelep grad i prelepo mjesto, ova okolina. Mnogo mi se sviđa, eto i ovaj neki manastir i ovdje pored Osovica i tako, mnogo sam toga obišao. Ja volim generalno kada dođem i da obiđem neke stvari. Tako da na jednom jako lepo mjesto ja ću ga promovisati koliko mogu i u Srbiji. Ovogodišnji turnir okupio je 32 stonotenisera koji su se takmičili za nagradni fond od 1000 maraka.